Podno starog svetišta Inka, Machu Picchua, teče rijeka Urubamba, koja svojim tokom odlazi u središnju peruansku Amazonu. Ondje uz riječne obale žive mnoga indijanska plemena, a jedno od najbrojnijih su Ašaninke. Ašaninke su nekoć bili slavni ratnici koje ni moćne Inke ni španjolski konkvistadori nisu uspjeli porobiti. Svoju ratničku narav zadržali su sve do danas. Žive od lova i ribolova, njegujući svoj tradicionalni način života. Nepovjerljivi su prema došljacima i bijelcima, jer su oni u povijesti dolazili u njihova sela samo kako bi ih iskoristili, oteli im zemlju ili ih fizički istrijebili. Danas su Ašaninke, kao i ostala amazonska plemena, uglavnom prepušteni sami sebi. Jedini koji učestalo posjećuju plemena su misionari, koji su svoj život posvetili upravo radu među narodima Amazona. U ovom dijelu Amazone, na području velikom kao pola Hrvatske, već 28 godina djeluje hrvatski biskup u Peruu, franjevac Anton Gerard Zerdin. Susrećemo ga kad sa svojim suradnicima dolazi u posjet Ašaninka selu, Puerto Esperanci, kako bi ondje otvorio školu, koju je uz pomoć sponzora iz Kanade dao sagraditi. U njegovoj pratnji je i časni brat Tomica Hruška, rodom iz Požege. Svoju amazonsku misiju započeo je u Atalaji, u župi biskupa Herarda, koji je udovoljio njegovoj želji da postane misionar u amazonskoj prašumi. Nakon 6 sati vožnje misionari su na posljedku stigli u selo Ašaninka. Ljudi su ih očekivali i izvijestili ih kako sutra u povodu otvaranja škole pripremaju veliku proslavu. Doći će i predstavnici okolnih sela, pa će to biskupu Herardu biti prigoda porazgovarati o svim problemima i potrebama ljudi toga kraja. Ay, mira qué bueno. Ya la roto ese bol. ¿Y se ha roto? Iako ga je 2002. godine papa proglasio biskupom, biskup Herardo i dalje nastoji posjetiti svako selo svoje župe barem jednom na godinu. Obično dolazi s harmonikom na ramenu, jer glazba i pjesma najlakše ljudima izmame osmijeh na lice i učine susret toplijim i prisnijim. Ljudi se u Amazoni rano bude. Muškarci odlaze u lov i ribolov, a žene u vrt i spremaju doručak. Jedini prilog svakom jelu je kuhana ili pečena banana ili juka.
Dječaci od malena prate očeve u lovu u obližnjoj šumi, a djevojčice pomažu majkama u svim kućnim poslovima. Časni brat Tomica želio je doživjeti iskustvo ribolova u prašumi i tako sam sebi osigurati doručak. Učinilo se da mu se sreća odmah osmijehnula. Ubrzo je ulovio svoju prvu ribu. To što je od svih riba ulovio baš piranu, oštrih zubiju i puno sitnih kostiju, nije ga zasmetalo. U Roverovoj obitelji toga su jutra ulovili mnogo riba. Dobri su domaćini pripremili misionarima riblju juhu s kuhanim bananama. Biskup im se odužio tako što je Roveru poklonio lijek za njegovog bolesnog sinčića. Poslije doručka Roverov najstariji sin Oskar otišao je na redovito vježbanje lukom i strijelom. Zatim, nakon što su završili jutarnje poslove, ljudi su se svečano obukli i otišli na proslavu otvaranja i blagoslov škole. Cijelo selo naguralo se u malu učionicu kako bi čulo biskupa Herarda. Govorio im je o važnosti opismenjivanja i o tome da, samo ako znaju čitati i pisati, mogu biti sigurni da ih nitko neće moći izigrati, pružajući im na potpis za njih nepovoljne ugovore. Međutim, problemi školstva u prašumi još su uvijek veliki. Ako se usporedi jedna škola i šume sa drugom iz Lime, to su ogromne razlike. Ima jako puno škola gdje nema ništa. A profesori ima takvih koji se jako žrtvuju, požrtvovni, rade s onim što mogu, a drugi opet, kako su jako udaljeni, jednostavno ne podučavaju djecu. Ima i takvih koji u prvom polugodištu podučavaju mjesec dana i u drugom polugodištu isto mjesec i gotovo. Nakon završetka svečanosti otvaranja škole, cijelo selo otišlo je na zajednički ručak. Svatko je još rano ujutro na zborno mjesto donio ono što je taj dan ulovio. Oni koji nisu ulovili ništa, donijeli su barem snopove banana i juku ili su pak ponudili svoju pomoć pri spremanju hrane. Najvažnije je bilo osigurati dovoljno hrane kako bi svatko tko se u selu zatekne bio nahranjen. Tako će u pričama došljaka selo zauvijek ostati na glasu kao dobar domaćin. Kako se u ovakvim prigodama nakon završetka ručka pije masato, blago alkoholno piće od prokuhane i prožvakane juke. Ovakve svečanosti zajedničkog slavlja nazivaju se masatijade. Smatra se da je slavlje uspjelo samo ako zalihe masata traju cijelu noć.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. Kasno poslije podne, kad je splasnula vrućina, biskup je započeo svečanu misu. Ponovno se oko njega okupilo cijelo selo. Došli su i oni koji žive raštrkano, uz obale malih rijeka, u Sojenicama, daleko od sela. Ovo je bila rijetka prigoda da im biskup Gerardo pokrsti djecu, pa ju nisu htjeli propustiti. Hacemos la señal de la cruz sobre ustedes, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Marcándolos así para el día de la salvación. Arranquen de raíz entre ustedes los disgustos, los arrebatos, el enojo, los gritos, las ofensas y toda clase de maldad. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria al Hijo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria al Hijo. A Él que sea la gloria. A Él que sea la gloria. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Gloria a Dios, Espíritu Santo. Gloria a Dios, Espíritu Santo. A Él que sea la gloria. A Él que sea la gloria. Aleluya, amén. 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 Gloria a Dios, Espíritu Santo. Gloria a Dios, Espíritu Santo. A Él que sea la gloria. A Él que sea la gloria. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Aleluya, amén. Aleluya. Kad su najumorniji već zaspali, nastavnici su uz pomoć djece i misionara održali posljednje slavlje toga dana. S upaljenim lampionima u rukama prolazili su selom i pjevali školske i misne pjesme sve do kasno u noć. En nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz de Cristo estén con ustedes. Y con tu espíritu. Vamos a empezar la Eucaristía poniéndonos en la presencia de Dios. Tenemos que pensar que Dios está presente. Él sí está presente, solo que nosotros muchas veces no estamos conscientes de él. No pensamos en él. Introducción. El necio construyó su casa sobre arena. Y la tormenta se acercaba. La lluvia caía y el viento soplaba.
Papacita se perdona. Prije nego što su misionari krenuli na put, časni brat Tomica zamolio je malu Klaudinu i njenu mamu Blanku da mu premažu lice puderom iz čahure biljke ačiote. A šaninke njime ukrašavaju lice i tako šalju različite poruke. Međutim, ljudi se puderom ačiotija koriste i za zaštitu kože od sunca kad krenu na duži put rijekom. Misionarsko središte nalazi se u gradiću Atalaji. Ona je administrativno središte regije i mjesto u koje Indijanci dolaze trgovati. Da bi stigli ovamo, njihov put čamcem katkad traje i nekoliko dana. Atalaja nije cestovno povezana s ostalim peruanskim gradićima, pa se do nje može doći samo rijekom. Misionarska župa najstarija je zidana kuća u mjestu. Biskup Gerardo tijekom cijele godine traži sponzore iz različitih dijelova svijeta. Kad je započinjao svoj misionarski rad u Amazoni, mnogi su mu govorili da nema smisla širiti evanđelje među ljudima koji o tome jedva da nešto znaju. Skepticima je odgovarao da je evanđelje otkrivanje radosne vijesti na koju svatko ima pravo. 1985. je bio u Peru po prvi put papa Ivan Pavao II, koji je došao u Iquitos, u selvu, baš nakanom da se susretne s Indijancima. Mi smo išli više od 1000 kilometara do njega, 24 šipivosa i ja. I smatram jako važnim taj datum, jer se od onda počelo više cijeniti rad s Indiosima. Prije toga su mnogi mislili da je to gubljenje vremena. S počecima prvih velikih kiša, život u Amazoni posve se mijenja. Kišna sezona trajaće 6 mjeseci. Rijeka će nabujati i poplaviti sva mjesta uz koja teče. Ljudi ipak neće napuštati svoje domove, sve dok poplava ne prijeđe prag njihovih sojenica. Tek tada postoji opasnost da piloni na kojima stoje sojenice istronu i da se konstrukcija sojenice uruši. U samoj Atalaji najviše stradavaju dijelovi grada na riječnoj obali.
Kad ostanu pod vodom i mjesec dana, pa su ljudi naviknuti živjeti u neizvjesnosti i bojazni da bi im se na kraju kišne sezone kuća ipak mogla srušiti. Putovanje rijekom je otežano, jer je rijeka puna naplavina i iskorijenjenih stabala. Mala neopreznost pri vožnji čamcem može izazvati sudar i prevrtanje plovila, pa ljudi, kako bi izbjegli zlu kod, radije pričekaju nekoliko dana dok se voda ne smiri. Ali naravno, uvijek ima onih kojima se nekamo žuri i koji nemaju vremena dugo čekati. Vrijeme kiša misionarima otežava pristup udaljenim selima. Kako bi s njima ipak ostali u dodiru, biskup Gerardo početkom svake kišne sezone organizira tečaj za katoličke animatore. Entonces ahí al nacer Jesús. Y después el ángel. Animatori imaju zadaću održavati vezu svojih plemena sa župom u Atalaji. Na jednotjedni tečaj biskup pozove i preostalu dvojicu svećenika i župe i s njima uči animatore kako da u svojim selima predvode molitve i pozivaju na Božju riječ i pomoć. Animatori uče o evanđelju i govori im se o važnosti očuvanja dobrih tradicija njihova naroda. Sačuvati jezik i kulturni identitet plemena, uvjete njihova opstanka, pa biskup na njihove jezike prevodi dijelove Biblije. To je prvi put da netko njihov jezik pretoči u pismo i osmisli znakove za njihove glasove. Tako čak i oni Indijanci koji dobro čitaju španjolski imaju problema kad prvi put čitaju nešto na svom vlastitom jeziku. Maweni atsuri, aripaite amapokaka, rosanke na takoyetaka, rewata kantari, sirenio hanta, siriaki, irirori, ipoñana cabo Nazaret. Tener esta presencia, tener esta idea de que debemos ser fuertes. Momentos que vamos a compartir, bendice a nuestras familias, a nuestras comunidades. Nakon ručka misionari ne uče animatore pjevati samo liturgijske pjesme, već i pjesme njihovih plemena koje su misionari zabilježili putujući po raznim selima. Ni rakero kamarampi, ni rakero kamarampi, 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 pimpenero pishincinka, pimpenero pishincinka, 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 pishincinka. No niria corona, no niria corona, ya corona, ya corona.
Kad padne noć, animatorima prije odlaska na počinak još ostaje vremena za gledanje videa i odlazak na misu. Prvo smirenje kiša misionarima je znak da mogu planirati svoj novi put niz rijeku. Lijekove koji su im darovali sponzori ponijeće sa sobom i darivati ljude po selima. Djeci će uz to darivati školski pribor i vitaminske tablete. Iako se često kaže da se misije nalaze u domovini svakoga od nas, moramo priznati da postoji također misije ad gentes, znači misije među drugim kulturama. Razlog mojeg višegodišnjeg prebivanja i rada ovdje je što je stvarna potreba misionara ovdje. Iako je prošlo više od 500 godina od početka evangelizacije, nema još uspostavljenih crkvenih zajednica u svim mjestima, a osobito ne ovdje u zapostavljenim mjestima amazonskih šuma. Svatko ima pravo na otkrivanje radosne vijesti, ponovio nam je biskup Gerardo prije nego što se njegov čamac otisnuo na još jedno putovanje niz najveću rijeku na svijetu, Amazonu.